Ja sam Vladimir Grbić, a vi gledate Hona TV. Dobar dan, dragi gledalci, još jedno izdanje emisije Promešaj slova. Danas će s nama slova promešati naš proslavljeni odbojkaš. Ja to volim uvijek da kažem, ne volim ono bivši, jer je sportista uvijek sportista, Vladimir Vanja Grbić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar. Hoćemo da se igramo malo? Ako vi tako kažete. Evo, hoćete malo promešati slova? Slovo M. Pa. Majka. E? Evdema. Ćo? Čale. F? F... Friend. T? Tata. C? C... Cinkara. J? J? Ovo je mnogo bezobrazno, pa ćemo ići na drugu. Jelo. I? I izazov. M? Nikola. B? Brat. O? O... Ovan. Opa. G? Grbić. O? L? Lakoća. K? K... Kultura. S? S. Supruga. Z? Z... Zašto? J? J ponovo. J, J. L, ljubav. V? Velika. P? P... Puška. Č? Č... Čale. H? H... Humano. R? Ribolo. D? D... Deda. A? A... Algoritam. Ž? Žena. Š? Š... Šašavo. U? Uzbuđen. Bravo, bravo, bilo divno. Hvala najveći. Poštovani gledalci, čuli ste kakve zanimljive odgovore dao Daš Vanja danas. Vidimo se do narednog susreta, doviđenja.